Marija Šerifović napušta Zvezde Granda. Evo koja pevačica će je zameniti u žiriju. Marija Šerifović će nakratko napustiti stalnu postavu žirija muzičkog takmičenja Zvezde Granda, a njenu poziciju zauzet će mlada muzička zvezda. Pevačica Sanja Vučić će tokom jedne emisije Zvezde Granda zameniti svoju koleginicu Mariju Šerifović, koja je zbog privatnih obaveza sprečena da se pojavi na snimanju. Jedna novinarska ekipa našla se na Košutnjaku, te tom prilikom razgovarala sa nekadašnjom članicom popularne grupe Hurricane, koja je otkrila kako se osjeća i da li je veliki zadatak zameniti zvezdu kao što je Marija. Veliki je zalogaj, Marijine cipele su velike za ispuniti, ali ću da budem vrlo objektivna. Mislim da ću da doprinesem nekim svojim mišljenjem. To je samo za jednu emisiju, jako mi je zanimljivo. Mara se brzo vraća. Čula sam se sa Marijom, ona mi je dostavila spisak svojih želja, kako bi želela da ocenjujem, pošto već nju menjam i uopšte se ne kose naša mišljenja. Tako da se nismo dugo dogovarale, dodala je pevačica.